da zapreti iz prekida. Očekuje se jedan centar šut u kazneni prostor. Svi su tamo u 16-tercu gostujućeg tima. Dobro nabačena lopta. Ćosić interveniše glavom. Pokušavaju domaći igrači. Zapretio je. Sjajna partija u prošlom meču protiv Lučanske mladosti. Dobar nalet ekipe Gata. Međutim, na kraju uspeli su igrači gostujućeg tima. Janković u sredinu. Sada Ilija Babić, još jednom Janković, 16. minut utakmice. Janković, duel 1-1, kombinacija sa Denićem prošla je. Evo šanse sada za mladost, prohujela je lopta kroz peterac gostujućeg tima, otišla na suprotnu stranu, ali moglo je to da bude opasno po gol Kolubare. Ovde 18. minut prvog polovremena. I dalje ofanziva domaćina, kombinacija Markovića, Ilića, povratna lopta. Evo šanse za mladosti, brani ovde sjajno Balša Popović, 100% šansa u 18. minutu, najbolja do sada. Đorđe Denić ponovo vraća do Vujedinovića, pa onda jedna dubinska lopta za Babića. Ima li ovde penala? Ima. Biće penal za ekipu mladosti u 28. minutu meča. Tato Mirović pokazuje da nije bilo povoda za najstrožu kaznu, ali Miloš Milanović je bio blizu mesta događaja, žestoka borba. Balša Popović daje znak Milanović, Maksimović i 1-0 vodi domaćina, 31. minut meča, izuzetno bitan gol za ekipu Gata. Bar provera crvenog kartona, dakle to je bila sporna situacija. Maksimović očigledno ima posvetu za ovaj kaznena prostora. Aut je za mladost, Ilija Babić, pa onda Janković, pas za tamo Denića, povratna lopta Jankovića. Evo šanse za Nemanju Milića, pokušao je da zahvati tu loptu, da ugrozi gol gostujućeg tima. Nemanja Milić zadržava loptu, Nemanja Milić traži rešenje, ide pas ka Iliji Babiću, dobar potez Nemanje Milića, Babić i dalje i Kočić, okrenuo je Kočića, centar šut za Markovića, ali sjajna reakcija Radovanovića, ali i dalje su uporni domaći igrači. Evo i statistike, posjed lopte na strani domaćeg tima, 54-46, u šutevima 5-0. Prostor Vujedinović još jednom dobro postavljen, ovde Kočić, pa Nemanja Milić. Na kraju vraćena lopta, ali samo za Babića. Šanse za ekipu Gata. Duel 1-1. Babić i Tatomirović. I dalje Babić. Na kraju Babić pokušava sve sami. Brani Balša Popović. Brani Balša Popović. Velika šansa za mladost u 56. minutu. Se Ilića ili Jankovića. U svakom slučaju, novi napad za ekipu mladosti. Centar šut je bio jako dobar. Hakman, Janković, Đorđe Denić za slobodja Kočića, povratna lopta, šansa je za Bjeloša, ipak lopta ide na drugu stranu, do Ilića. Ilić i Lončar u duelu, pokušava da uputi centar šut, lopta je sada za Milića, a ovde Bjeloš neubedljiv. Gosti imaju šansu da zaprete iz prekida. Sadiković odmah pas u prostor. Tu je Nemanja Milojević. Milojević povratna lopta. Šansa je za Bagarića. Interveniše Bjeloš. Ponovo lopta u kazneni prostor. Pogađa Maksimovića. Sadiković. Na kraju Novica Maksimović u 30. minutu meča. Pre toga je Ilija Babić nepropisno zaustavljen u kaznenom prostoru ekipe Kolubara. Je startovao Tatomirovića, Miloš Milanović je tada pokazao na belu tačku. Dakle, završen je meč u Novom Sadu na Karadžu.